Protokola o saradnji između grada Niša, Ministarstva građevinarstva, Saveta Evrope, u kome je grad Niš pristupio programu RomActed, promovisanje dobrog upravljanja i osnaživanja romske zajednice na lokalnom nivou. Cilj ovog programa je obezbeđenje okvira za saradnju navedenih strana u realizaciji programa i osnaživanju romske zajednice u oblasti zapošljavanja, obrazovanja, stanovanja, pristupa zdravstvenoj i socijalnoj zaštiti, pribavljanju ličnih dokumenata, zaštite od diskriminacije, promocija interkulturalnih dijaloga. Takođe, cilj ovog programa je izgradnja političke volje i održivih politika kroz angažovanje lokalnih vlasti i unapređenju demokratske javne uprave i podsticanju lokalnih romskih zajednica u jačanju kapaciteta. Jačanje posvećenosti institucija, njihovih znanja i veština u radu na inkluziji Roma i primjeni koncepta dobre uprave. Kao kontakt osoba u ovom programu prisustvovala sam do sada svakom održanom sastanku na kojima smo pokrenuli niz mera i aktivnosti ovog programa. Jedan od najvećih problema sa kojima smo se susreli odmah na početku bio je problem snabdevanja vode na romskom groblju. U okviru naših aktivnosti proveli smo jedan organizovan sastanak sa Naisusom i nakon uspešne saradnje došlo je do priključka vode na romskom groblju. Takođe izvršeno i povezivanje kapele na kanalizacionu mrežu na romskom groblju. Provedena je akcija čišćenja trave na pružnim prelazima Sarajevske i Vinaverove ulice u saradnji sa Železnicom Srbije. Provedena je i akcija uklanjanja divlje deponije na ulazu u romsko groblje u saradnji sa JKP Medijanom. U saradnji sa komunalnom policijom izvršen je terenski obilazak Ložioničke ulice u kojoj je policija zatekla građevinski i kabasti otpad. Patrola je dostavila svim meštanima ulice opomene i prilikom te intervencije upoznala ih je sa iznosom prekršajnog naloga koji je propisan za tu vrstu prekršaja. Što se tiče oblasti kulture, iz protokola kabineta gradonačelnika dostavljeni su nam svi bitni događaji i datumi na kojima će biti pozvani predstavnici romske zajednice kao učesnici, a i kao počasni gosti. U saradnji sa Nemačkom razvojnom agencijom GIZ, koja će donirati dečje mobilijare na teritoriji grada Niša, planirana je donacija mobilijara u romskom naselju Stočni trg. To je lokacija koja je u momentu odgovarala svim uslovima. Zemljište te lokacije je u vlasništvu grada Niša, tako da smo krenuli odmah sa procedurom pribavljanja tehničke i administrativne dokumentacije. U skladu sa tim, u saglasnost gradonačelnika za donaciju i saglasnost JKP Medijane, pribavili smo rešenje za postavljanje dečijeg mobilijara od nadležnog sekretarijata za planiranje i izgradnju, tako da je sam postupak pribavljanja dokumentacije završen.
Izvođaču rada dostavljen je rok od 60 dana za postavljanje mobilijara. U saradnji sa agencijom HELP i organizacijom Jurom centra dostavljeno su 9 predloga za donaciju trocikla sa kupljačima sekundarnih sirovina. Tim listima je organizovan jedan zajednički sastanak u organizaciji Jurom centra. Svi su obavešteni i kako bi potpisali potrebnu dokumentaciju za apliciranje ove donacije. Jedna od aktivnosti nam je bio i terenski obilazak oko 50 romskih porodica u saradnji sa svim učesnicima programa koji su sami davali predloge najsiromašnijih porodica kako bi se utvrdilo samo činjenično stanje na terenu. U budućem periodu grad planira pomoć ovim porodicama u vidu građevinskog materijala, sanacije i adaptacije kuća, kao hitne intervencije za koje nije potrebno posebno izdavanje građevinskih dozvola. Pokrenute su inicijative za osnivanje Romskog kulturnog centra. Predlog je prostora Romskog kulturnog centra je mesna kancelarija 12. februar. Prvi sprat te mesne kancelarije, uz korišćenje i prizemnih sala po potrebi kulturnog centra. Trenutno se radi na prikupljanju administrativnih dokumenata, izradi premera i predračuna. Planirano je finansiranje iz LAP-a za Rome za adaptaciju i rekonstrukciju Romskog kulturnog centra. Pokrenuta je inicijativa komunalnom preduzeću Naisus za čišćenje atmosferske kanalizacije za sva 4 romska naselja. Takođe, u Sekretarijatu za komunalne delatnosti pokrenuta je inicijativa za dopunu gradske odluke za korišćenje besplatnog prevoza za učenike osnovnih, srednjih škola i za studente koji žive na teritoriji grada Niša. Dobijen je pozitivan stav grada od gradskog većnika za komunalne delatnosti Igora Vojinovića, tako da će u najbližem periodu biti usvojena ta dopuna odluke. Pokrenuta je inicijativa za Sekretarijatu za investicije da se kroz program tekućeg održavanja za 2019. godinu predvidi saobraćeni znaci, signalizacija, ulična rasveta, asfaltiranje ulica, krpljenje rupa u svim romskim naseljima. Takođe, pokrenuta je inicijativa za rekonstrukciju vodovodne mreže i priključka na kanalizacionu mrežu na romskom groblju. Školskoj upravi upućena je inicijativa za donošenje afirmativnih mera kako bi se u nekom narednom periodu sprečila segregacija učenika osnovne škole Vuk Karadžić. Trenutno se radi na formiranju radne grupe koja će se u budućem periodu baviti ovim problemom i u kojoj će biti uključene sve relevantne institucije i sekretarijati. Takođe, upućena je inicijativa za osvetljenje romskog groblja kao i zamenu postojećih sijalica. Od strane andragoškog asistenta upoznati smo sa problemom. Andragoški asistent je inače i jedan od učesnika našeg programa, koji nas je upoznao sa problemom osnovnog obrazovanja odraslih, koji kroz projekat opismenjavanja sprovodi osnovna škola u Miljkovcu. Na tom projektu su se prijavilo oko 45 lica. Planirano je potpisivanje ugovora preko Nacionalne službe zapošljavanja koja bi za 25 lica između ostalog obezbedila besplatan prevoz. Međutim, problem prevoza ostaje za neregulisan za još 20 lica. U vezi sa tim smo pokrenuli neke naše inicijative, tako da smo u saradnji sa Nacionalnom službom dogovorili povećanje kvote preko Nacionalne službe zapošljavanja. To je jedan od načina da pomognemo ovim licima da učestvuju u tom programu. Ukoliko ne postignemo odgovarajući cilj, postoje još neke mogućnosti kako bismo izašli u susret, jer smatramo da je to veoma bitno za romsku zajednicu. U narednom periodu planirano je i projektno finansiranje za adaptaciju i sanaciju romskih kuća. U saradnji sa jednom organizacijom Mahala 1, grad Niš je kao partner u projektu
učestvovao. Projekat je pod nazivom Romi Romima, to je projekat Češke ambasade na kome smo zajedno aplicirali i u nekom narednom periodu grad Niš planira projektna finansiranja u svim domenima, na svim poljima. Također planirano je i formiranje institucionalne radne grupe, planirano je finansiranje sredstvima iz LAP-a za dodelu učeničkih stipendija za 35 učenika. U toku je priprema kriterijuma za objavu tog javnog poziva za stipendije. Mi smo inače svakodnevno u kontaktu sa svim predstavnicima programa Rome Accept, sa facilitatorom i članovima radne grupe. Organizujemo sastanke sa svim institucijama koje su nadležne za rešavanje kratkoročnih i dugoročnih prioriteta koje je prepoznala lokalna akciona grupa Rome Accept iz Niša. Grad Niš je spreman da odgovori potrebama romske zajednice svim raspoloživim kapacitetima u okviru planiranih aktivnosti Rome Accepta. Nastojaćemo da integrišemo koliko je moguće LAP za socijalno uključivanje Roma u sveobuhvatne razvojne strateške dokumente i planove lokalne samouprave. Nastojaćemo da sprovedemo LAP za socijalno uključivanje Roma, uključujući aktivnosti koje su integrisane u razvojnim strategijama opština putem lokalnih resursa, kao i u obezbeđivanju izvora finansiranja i iz drugih fondova Evropske unije.